Vaša ekscelencija, poštovana ministarko, uvaženo rukovodstvo Tatra Vagonke Bratstvo, cijenjeni predstavnici medija. Ministarka za privredu, gospođa Atanasković i ja smo imali izuzetno važan sastanak danas sa ambasadorom Slovačke Republike u Srbiji, njegovom ekscelencijom, gospodinom Fedorom Rosahom i sa predstavnicima menadžmenta slovačke firme Tatra Vagonka, koja je od 2011. godine vlasnik kompanije Bratstvo. Sa pozicije grada izuzetnu važnost ima ova renomirana fabrika šinskih vozila. Moramo poći od jedne duge tradicije na koju se ona oslanja, od davne 1886. godine, a pod poznatim imenom Bratstvo radila je od 1959. godine. Mnoge generacije Subotičana su uložile ogroman trud i energiju kako bi stvorili čuveno ime Bratstvo i dale su ogroman doprinos industrializacije Subotice. Ja bih ovom prilikom izrazio veliku zahvalnost menadžmentu Tatra Vagonke Bratstvo na impozantnim rezultatima koje su nam prezentovali na ovom sastanku, na izuzetno uspešnom finansijskom poslovanju, a naročito na planovima za budućnost ove kompanije, koji su također impozantni i nadam se da će i država Srbija i grad Subotica uspeti da isprati te njihove ambicije. Oni su preuzeli kompaniju Bratstvo 2011. godine maltene, kada je dovedena do propasti, kada je rezultat poslovanja bio nula, i danas sa ponosom kao gradonačelnik grada Subotice mogu da kažem da je vraćaju na putevima nekadašnje slave. Mi smo se danas iskupili na ovom sastanku da vidimo šta možemo da pomognemo, da ispratimo velike ambicije ove kompanije, i moram da naglasim da su oni pravi primjer srpsko-slovačkog poslovnog prijateljstva i poslovanja, i ja im želim da i dalje nastave sa postizanjem rezultata i još većih uspeha na evropskom tržištu. Zahvaljujem.